Tokom proteklih 6 sedmica, Donald Trump se žalio da su optužbe protiv njega političke prirode. On je optužen za falsifikovanje financijskih dokumenata kako bi sakrio isplate porno glumici i uticao na izbore 2016. Nikada nije bilo nečega ovakvog u istoriji naše zemlje. To je prevara. To je mešanje u izbore na nivou koji nikada ranije nije zabeležen. Predizborni štab Joe Bidena uglavnom se uzdržavao od komentarisanja suđenja njegovom protivniku do ove sedmice, kada se glumac Robert De Niro pojavio ispred sudnice u okviru Bidenove kampanje. Kada je Trump bio kandidat 2016. to je bilo kao šala. Lakrdijaš koji se kandidovao za predsjednika. Ne, to se nikada neće desiti. Zaboravili smo lekcije iz istorije koje su nam pokazale druge klovnove koje nisu uzimali za ozbiljno, dok nisu postali opasni diktatori. Sa Trumpom imamo drugu priliku i sada se niko ne smeje. Trumpov savjetnik Jason Miller kaže da to pokazuje kako je Trump od početka u pravu. Dakle, Bidenovi su to konačno uradili. Nakon meseci priče da politika nema veze sa tim suđenjem, došli su i napravili izborni skup na Manhattanu na dan suđenja predsjedniku Trumpu. De Niro je čitao novi oglas Bidenove kampanje, za koje kažu da naglašava Trumpovu, kako se navodi, sve poremećeniju i opasniju potragu za vlašću od kako je izgubio izbore 2020. Sada se ponovo kandidovao. Ovoga puta preti da će biti diktator, da će ukinuti ustav. Ako ne budem izabran, bit će krvoproliće. Trump želi osvet i neće se zaustaviti dok je ne dobio. Ja sam Joe Biden i odobravam ovu poruku. Trumpova kampanja kaže da Biden pokušava skrenuti pažnju biračima sa vlastitih propusta. Jer Joe Biden je slab, on je patetičan, on je prijetnja demokratiji, ne samo ovim zloupotrebljavanjem našeg pravosuđa, već i sa njegovom invazijom preko širom otvorene granice koja omogućava masovnu invaziju ilegalaca na ovu zemlju, terorista, kriminalaca. Naša ekonomija je u haosu, idemo prema trećem svjetskom ratu. To su pitanja koja su važna Amerikancima. Anketa PBS-a, NPR-a i Marista pokazala je da većina američkih birača ne prati suđenje. Porota odlučuje da li će osloboditi Trumpa kao prvog američkog predsjednika protiv kojeg se vodi krivični postupak ili će ga proglasiti krivim, čime bi postao prvi kandidat za predsjednika osuđen za krivično djelo.